Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su MS starosti 53 godine zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo, teško delo protiv opšte sigurnosti u vezi krivičnog dela i izazivanja opšte opasnosti. MS je vlasnik dva psa koji su, kako se sumnja, prethodno pušteni iz boksa i ostavljeni bez nadzora, napali 30-godišnju ženu prilikom izlaska iz kuće osumnjičenog i naneli joj teške telesne povrede zbog kojih je hospitalizovana u kliničko-bolničkom centru u Zemunu. Također, psi su napali i 23-godišnju devojku člana porodice osumnjičenog i naneli joj telesne povrede zbog kojih se obratila lekaru. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, MS je određeno zadržavanje do 48 časova u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Na lice mesta izašla je i veterinarska inspekcija koja će preduzeti mere iz svoje nadležnosti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će se stanje na celom Balkanu smiriti kada uzmemo stvari u svoje ruke i kada sami budemo rešavali svoje probleme bez mešanja stranaca. Vučić je izjavio da rezolucija 1244 govori o teritorijalnom integritetu Savezne Republike Jugoslavije i njegovom pravnom nasledniku što je Republika Srbija, ali da stranci iz te rezolucije uzimaju samo ono što im se sviđa. Govoreći o rezoluciji o Srebrnici kaže da on nikada nije govorio o pravnoj prirodi samog akta, već da ga zanima zbog čega se to pitanje poteže u ovom trenutku i da li bi takav potez mogao da donese pomirenje u regionu. Ministar spoljnih poslova Marko Đurić razgovarao je danas sa ambasadorom Bosne i Hercegovine u Srbiji Aleksandrom Vranješom o aktuelnim temama i pitanjima od obostranog značaja. Đurić je ukazao da Srbija želi najbolju moguću saradnju sa Bosnom i Hercegovinom i da je u potpunosti posvećena daljem produbljivanju odnosa u političkom, ekonomskom, kulturnom i svakom drugom smislu, saopšteno je iz Ministarstva spoljnih poslova. Letnji periodi sa visokim temperaturama pogoduju nastanku požara na otvorenom prostoru kao i njihovom brzom širenju. Pripadnici sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije apeluju na sve da ne pale granje, travu i nisko rastinje. Zakonom o zaštiti od požara i drugim propisima zabranjeno je spaljivanje trave, niskog rastinja, ostataka strnih useva, smeća, loženje vatre u šumi. Za nepoštovanje ovih zakona predviđene su novčane kazne kako za fizička, tako i za pravna lica. Na stadionu Jedinstvo na malom rukometnom terenu u Staroj Pazovi bit će održan 6. po redu memorijalni turnir Nikola Vulinović. Turnir će trajati od 28. juna do 10. jula, a očekuje se učešće 32 ekipe iz Stare Pazove i okolnih mesta. Ovaj turnir je postao tradicionalan događaj u Stare Pazovi, okupljajući ljubitelje fudbala i humane ljude koji žele da doprinesu zajednici. Organizatori su pripremili bogat program za sve učesnike i posetioce, uključujući razne sportske aktivnosti i zabavne sadržaje. Turnir ne samo da promoviše sport i zdrav način života, već i sećanje na Nikolu Vulinovića, koji je ostavio veliki trag u lokalnoj zajednici. Prijava za učešće traje do 20. juna, a kotizacija po ekipi iznosi 10.000 dinara. Sva prikupljena sredstva biće donirana humanitarnoj organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović i iz tog razloga dođite i podržite ovaj humanitarni događaj, uživajte u sportu i druženju i pomozite onima kojima je to najpotrebnije. Međunarodni dnevni voz na relaciji Beograd-Bar počinje da saobraća u petak 14. juna po letnjem redu vožnje. Od ove sezone dnevni polasci su po prvi put iz Novog Sada i to novim savremenim švajcarskim vozom. U pitanju su klimatizovani vozovi u kojima putnici tokom vožnje mogu koristiti besplatan internet. Za to vreme međunarodni večernji voz Zemun-Bar-Zemun u letnjoj sezoni funkcionisaće po istim uslovima kao i do sada bez presedanja uz mogućnost kupovine mesta za kola za spavanje kao i doplate za prevoz automobila. Pretprodaja karata za jedan od omiljenih vozova naših korisnika je počela na svim blagajnama Srbija voza.
Sutra promenljivo oblačno i nestabilno mestimično sa pljuskovima i grmljavinom koji će ponegde biti izraženi uz veliku količinu padavina za kratko vreme, grad i olujni vetar. Najniža temperatura od 15 do 18, a najviše od 23 na severozapadu do 29 stepeni na jugoistoku Srbije, u Staroj Pazovi i okolini do 25 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.